Dobroveče, pratite Dnevnik. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. U Republici Srpskoj 204 novo zaraženih virusom korona, preminulo 28 pacijenata. U istočnom Sarajevu 9 novo zaraženih. Lavrov vraća ikonu koju je dobio od Dodika. U Mostaru predizborna tišina, sutra lokalni izbori nakon 12 godina. Od ponedeljka 21. decembra za ulazak u Srbiju negativan PCR test ili karantin od 10 dana. Sutra pretežno sunčano. U protekla 24 časa u Republici Srpskoj zaraza virusom korona potvrđena je kod 204 osobe, a od posljedica zaraze preminulo je 28 pacijenata. Podaci su Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo. U istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod još 9 osoba. U protekla 24 časa u Republici Srpskoj na virus korona testirana su 872 uzorka, a zaraza je potvrđena kod 204 osobe. U istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod još 9 osoba, 4 sa Pala, 2 iz istočne Ilidže i po jedna osoba iz istočnog Starog grada, istočnog Novog Sarajeva i sa Sokoca. Od posljedica zaraze u Republici Srpskoj u protekla 24 časa preminulo je 28 pacijenata, 8 iz Banja Luke, 5 iz Prijedora, 4 iz Kozarske Dubice, po 2 pacijenta iz Bijeljine i Mrkonjić grada i po 1 pacijent iz Teslića, Bratunca, Rogatice, Novog grada, Gacka, Laktaša i Srpca. Na bolničkom liječenju je 1021 pacijent. Do sada je u Republici Srpskoj testirano ukupno 153.568 osoba, potvrđeno je 35.008 slučajeva virusa korona, oporavilo se 20.755 pacijenata, a preminulo je 1.546. U protekla 24 časa infekcija virusom korona u Federaciji BiH potvrđena je kod 417 lica, a preminulo je 14 pacijenata. Podaci su Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Ikona stara 300 godina koju je rusko ministru inostranih poslova Sergeju Lavrovu poklonio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, bit će vraćena poklonodavcu, saopštilo je Rusko ministarstvo inostranih poslova. Ikona će biti vraćena poklonodavcu radi daljeg razrješavanja njene istorije putem Interpola, navedeno je u saopštenju. Informaciju o vraćanju ikone objavio je Russia Today, koji podsjeća da je ambasada Ukrajine poslala 16. decembra notu Ministarstvu spoljnih poslova BiH, nazivajući ikonu objektom kulturne baštine Ukrajine i zahtijevajući objašnjenje njenog porijekla. Nakon toga je tužilaštvo BiH formiralo predmet i najavilo da će izvršiti provjeru. U Mostaru će sutra nakon 12 godina biti održani lokalni izbori. Predizborna tišina počela jutros u 7 časova i trajeće do zatvaranja biračkih mjesta sutra u 19 časova. Na glasačkim listićima su 22 političke stranke, 4 koalicije, jedna lista nezavisnih kandidata i 4 nezavisna kandidata. U centralni birački spisak za lokalne izbore u gradu Mostaru upisano je 100.864 birača, a izbore nadgleda 1.717 posmatrača. Na Nikoljdan 1992. godine pripadnici tzv. Armije BiH u Fočanskoj mjesnoj zajednici Ošanica ubili su 56 Srba. Među ubijenima je 21 žena i 3 djece, Dragana Višnjić od 10 godina, njen 3 godine mlađi brat Dražen i dvogodišnja Danka Tanović. Poznati su naredbodavci iz ratnog predsjedništva opštine Goražde i vojnog vrha tzv. Armije BiH, kao i neposredni komandiri jedinica na terenu, ali se za podizanje optužnice još čeka. U mjesnoj zajednici Gornja Jošanica kod Foče na Nikoljdan 92. godine pripadnici tzv. Armije BiH ubili su 16 članova porodice Vukadina Višnjića. Ubijeno je i 9 članova familije Kulić, po 5 u familijama Grujičić i Blagojević, 4 Davidovića, po 3 Jegdića, Pljevaljčića i Stojanovića, 2 Mićevića i Ivanovića, te po 1 član iz porodica Škipina, Stevanović, Jagodić i Tanović.
Medicinar u pensiji Slavko Đorđević, kome su ubijeni sestra i njen suprug, primio je i fotografisao sva tijela u mrtvačnici Fočanske bolnice. Poznati su naredbodavci iz ratnog predsjedništva opštine Goražde i vojnog vrha takozvane armije BiH, kao i neposredni komandanti jedinica na terenu, ali se na podizanje optužnica još čeka. Dušanka Višnjić, danas Lalović, kojoj je tada bilo nepunih 18 godina, jedna od rijetkih iz porodice Višnjić koja je uspjela da preživi, navodi da je kao sekretar opštinske organizacije porodica poginulih posljednji kontakt sa tužilaštvom BiH imala u januaru, kada su je obavijestili da prekidaju istragu protiv određenog broja ljudi zbog njihove smrti. Ipak sa ponosom ističe da su potom potomci poginulih uz pomoć brojnih dobrotvora podigli spomen crkvu u Jošanici, čija gradnja je pri kraju. U oktobru u novosagrađenoj crkvi obavljeno je prvo krštenje, i to unuke jednog od jošaničkih mučenika. Dušanka je poručila da potomci stradalih Jošaničana nikada neće odustati od traženja pravde. Godišnjica zločina zvanično se obilježava u maju na ljetni Nikoljdan, a porodice poginulih danas su posjetile grob u Jošanici i Foči i prislužile svijeće za duše nevino stradalih. Praznik Svetog Nikole posebno se raduju djeca, pa uoči praznika ostave čizmicu u koju se potajno ostavljaju pokloni, jer je Sveti Nikola dobročinstva i milosrđa činio potajno. Nikoljdan je na Sokolcu obilježen prolaskom svečane povorke od porte crkve Svetog proroka Ilije do Sokolačkog vrtića. Scenski prikaz za prolaska Svetog Nikole ulicama Sokolca u svečarskoj povorci održava se već 25 godina u okviru nikoljdanskih svečanosti u organizaciji Lokalne ustanove za kulturu Pero Kosorić i crkvene opštine Sokolac. Svetom Nikoli posebno se raduju djeca koja u oči ovog hrišćanskog praznika ostavi čizmicu u koju se potajno ostavljaju pokloni. Običaj potajnog ostavljanja poklona vezan je za njegov život, jer on dobročinstva i milosrđa nikada nije činio javno. Drago mi je što svake godine sve više i više naših mališana koji nas podržavaju i koji dolaze da uljepšaju svakako manifestaciju koju zbog njih i organizujemo. Direktor ustanove za kulturu Pero Kosorić je na Šućur istakla da ove godine zbog epidemiološke situacije nikoljdanska povorka nije išla do dvorišta osnovne škole Sokolac. Svečana povorka je krenula ispred crkve Svetog proroka Ilije na Sokocu, kroz sam centar grada, i evo sad smo upravo došli do vrtića Sokolac, gdje će se Sveti Nikola zajedno s anđelima družiti sa djecom i usput ih darivati poklonima. Vedrana Abazović i Mile Pajić već dugi niz godina učestvuju u ovoj manifestaciji. Kada su bili mališani, dobijali su poklone, a sada kao odrasli imaju priliku da usreće one najmlađe sugrađane. Smatra se da je Sveti Nikola zaštitnik djece, moreplovaca i siromašnih. Za Nikoljdan vežu mnogobrojni običaji gdje su oni najljepši, da djeca stavljaju čarapice na prozor kako bi ih Sveti Nikola darivao slatkišima, radošću, ljubavlju, zdravljem i slično. Čast i zadovoljstvo mi je što sam član, svake godine budem tu kao snježna vila. Svoje pete godine učestvujem u ovoj tradicionalnoj povorci, tako i ove godine. Ova manifestacija se održava još od davne 1995. godine uz organizaciju kulture za ustanovu i crkvene opštine Sokolac. I također ovom prilikom bih da čestitam svima koji slave Svetog Nikola, tako meni i mojoj porodici. U okviru nikoljdanske svečanosti Sveti Nikola posjetio je ustanovu za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Sokolac. Direktor ove ustanove Biljana Kosorić rekla je da su djeca najstarije vrtićke grupe zajedno sa sveštenikom crkvene opštine Sokolac i njihovim gostom, načelnikom opštine Milovanom Bjelicom, obavila čin lomljenja slavskog kolača i na taj način proslavili krsnu slavu Nikoljdan. Ove godine je to nešto malo drugačije u odnosu na sve prethodne godine, ali eto, trudimo se da i dalje očuvamo našu tradiciju u duhu pravoslavlja i da i dalje to ne prekidamo i da našim mališanima i dalje imaju priliku da vide kako se to dočekuje Sveti Nikola. Scenski prikaz prolaska Svetog Nikole ulicama Sokolca u svečarskoj povorci održava se već 25 godina u okviru nikoljdanskih svečanosti u organizaciji Lokalne ustanove za kulturu Pero Kosorić i crkvene opštine Sokolac pod pokroviteljstvom opštine Sokolac i javnog komunalnog preduzeća Sokolac, koje je obezbijedilo slatkiše za mališane.
Članovi motokluba Pale podijelili su 200 paketića mališanima sa područja opštine Pale kako bi im uljepšali novogodišnje i božićne praznike. Paketići su podijeljeni djeci iz Udruženja za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce, djeci iz ugroženih porodica i djeci iz obdaništa Cvrčak, ali i prolaznicima. Predsjednik motokluba Pale Dejan Simanić rekao je da je podjela paketića tradicionalna akcija koju organizuju već 6. godinu. Simanić je dodao da su ove godine manifestaciju podjele paketića organizovali na drugačiji način nego što je to bilo prethodnih godina zbog pandemije virusa korona. Uz pomoć prijatelja i turističke organizacije smo realizovali ovu priču. S tim što je ove godine malo drugačije zbog ove pandemije koronavirusa, nećemo kod pahuljice na trgu organizovati javno da dolaze sva djeca pa jedno po jedno da uručimo zbog te distance i kako već. Tako smo zamolili da svi ostanu kuće, a mi ćemo uručiti u Cvrčak paketiće. Djeca neće izlaziti napolje zbog sigurnosti. Isto tako u školu Sunce. Donijet ćemo paketiće pa će oni podijeliti. Isto tako u socijalno ćemo odnijeti pa da podijeli oni roditeljima zbog te, eto neke, kao kažemo, sigurnosti. Ove godine smo isto obezbijedili oko 200 paketića. Usrećiti najmlađi sugrađane, izmamiti posebne iskrene dječije osmijehe, najveći je podstrek svim članovima motokluba Pale. Mi inače radimo, bavimo se humanitarnim radom. Znači, ovo sve mi iz naših sredstava i sve ove paketiće dijelimo besplatno. I svake godine dolazi sve više i više mališana i to je nešto naše malo, za njih previše. Nije više ni svrha tog paketića, nebitno koliko košta, svrha je da svako se dijete obraduje, kad vidi, a pogotovo da mraze na motorima i ako nas ima 10, 15, 20 na motorima i to je stvarno atrakcija. Direktor turističke organizacije Jakorina grad Istočno Sarajevo Igor Tošić rekao je da je ova aktivnost human gest koji je uljepšao praznične dane kako djeci, tako i njihovim roditeljima. S druge strane, turistička organizacija Jahorna je to, da kažem, prepoznala, evo, unazad par godina, pomažemo na svaki mogući način, jer smatramo, evo, da i motoklub doprinosi kroz svoje klubske aktivnosti i promociji Pala i grada Istočno Sarajevo svih potencijala koje mi imamo. Evo, jedan od primjera jeste i motoskup, prvi zimski koji organizuju momci na Jahorni, sigurno da je to nešto, da kažem, što i iz tog ugla promoviše naše destinacije. Konkretno, ova aktivnost za nas je jedan lijep i human gest. I sigurno da će ova vožnja u decembru danas sigurno otići kao pozitivna priča iz Pala i sigurno evo da ćemo se predstaviti možda i kao i moto destinacija, ali svaki pozitivan primjer, pozitivan projekat doprinosi promociji i širenju pozitivne priče. Motomrazevi podijelili su paketiće Udruženju za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce, djeci iz ugroženih porodica, te djeci iz obdaništa Cvrčak, ali i prolaznicima. Motoklub Pale broji više od 20 članova. Cilj ovih bajkera jeste promocija i unapređenje motociklizma kao sporta, promocija bezbjednog upravljanja dvotočkašima, privlačenje novih članova, zajednička putovanja, humanitarni rad, odlasci na motoskupove, ali i organizacija vlastitog skupa. Državljani Bosne i Hercegovine od ponedeljka 21. decembra mogu da uđu u Srbiju sa negativnim PCR testom ne starijim od 48 časova, a ne od sutra kako je ranije najavljeno. Tranzit za BiH državljane ograničava se na period ne duži od 12 časova od momenta ulaska na teritoriju Srbije. Zbog predstojećih praznika i protiv epidemije mjera koje stupaju na snagu u ponedeljak, na graničnim prijelazima pojačan je priliv putnika na ulazu u Srbiju. Iz kabineta premijera Srbije Ane Brnabić naveli su da epidemiološka mjera za ulazak u Srbiju uz negativan PCR test stupa na snagu od ponedjeljka 21. decembra, dok će građani koji ne posjeduju test morati u kućnu izolaciju 10 dana. Ova odluka je donesena na jučerašnjoj sjednici vlade Srbije, a stupanje mjere na snagu pomjereno je sa nedjelje na ponedjeljak, prenosi Danjuk. Državljani Srbije mogu se testirati i u Srbiji, ukoliko test bude negativan, neće biti u obavezi da budu u kućnoj izolaciji. Nove mjere odnose se na ulazak kako domaćih, tako i stranih državljana u Srbiju. Srbi iz inostranstva pohrlili su da uđu u Srbiju, pa već nekoliko dana na granicama vladaju gužve. Za ulazak u Srbiju na Horgošu čeka se do pola sata, ali se sa mađarske strane čeka najmanje 4 sata da bi se sa graničnog prelaza Reske izašlo iz Mađarske i stiglo do graničnog
graničnog prelaza Horgoš, prenosi Radio Televizija Srbije. Velike su gužve i na austrijsko-mađarskoj granici i uopšte na putevima u zapadnoj Evropi ka Srbiji, jer su mnogi krenuli zbog praznika da bi izbjegli protiv epidemijske mjere. Svi koji ulaze u Srbiju na graničnom prelazu policajcima će morati da pokažu test ili će nakon zdravstvenog upozorenja morati da se prijave na sistem e-zdravlje i da budu narednih 10 dana u karantinu. Ove mjere važiće na graničnim prelazima do 10. januara. I na graničnim prelazima Hrvatske i Slovenije zabilježene su velike gužve. Na graničnom prelazu Bregana na ulazu u Hrvatsku čeka se 8 časova, saopštio je Hrvatski autoklub. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron rekao je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da ima namjeru da organizuje sastanak aktera dijaloga Beograd-Priština da bi pomogli da se stvori konstruktivna atmosfera za pregovore. Macron je u telefonskom razgovoru istakao da ima namjeru da zajedno sa njemačkim kancelarom Angelom Merkel organizuje taj sastanak. Macron je ponovio da Srbija ima podršku Francuske na evropskom putu i izrazio nadu da će se taj put uz ostvarenje neophodnih reformi u narednom periodu ubrzati. Kada je riječ o epidemiji virusa korona, Vučić je izrazio nadu da će građani Zapadnog Balkana dobiti priliku za vakcinaciju u isto vrijeme kad i stanovnici Evropske unije, saopšteno iz pres službe predsjednika Srbije. Arno Gujon, vršilac dužnosti direktora Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu tokom posjete Ljubljani, donio je 1500 kompleta udžbenika i lektira za djecu u Sloveniji. Najmlađima je održao online čas na kojem se predstavio i objasnio značaj učenja i korištenja srpskog jezika. U Sloveniji je prijavljeno više od 1500 djece koja su izrazila želju da uče srpski jezik u okviru dopunske nastave. I nastavit ćemo tokom 2021. godine da pomažemo školama srpskog jezika širom sveta i regiona, zato što smatramo da je jezik više od sredstva komunikacije. Jezik je vezivno tkivo jednog naroda. Ako čuvamo jezik, onda čuvamo kulturu, čuvamo identitet. I to je cilj svakako Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu. Odlazak, pogotovo mladih ljudi iz Srbije, je veliki problem za Srbiju, za srpski narod u celini koji živi u Srbiji. I svakako jedan od naših ciljeva treba da bude da vidimo kako možemo da vratimo sve te mlade ljude koji su otišli u Austriju, u Nemačku, u Francusku, u Ameriku, kako bi iskustvo, znanje koji su stekli tamo doveli u Srbiju. Iz svijeta, međunarodni tim otići će u prvoj sedmici januara u Kinu radi istrage o porijeklu pandemije virusa korona, najavili su zvaničnici Svjetske zdravstvene organizacije. Zvaničnik Svjetske zdravstvene organizacije Mike Ryan rekao je da će međunarodni stručnjaci otići u Wuhan, gdje su u decembru prošle godine primijećeni prvi slučajevi COVID-19. Ryan napominje da je cilj misije odlazak na originalno mjesto gdje su primijećeni slučajevi oboljevanja ljudi. Kineski grad Wuhan, epicentar pandemije, ponovo je otvorio noćne klubove, što ukazuje na to da se noćni život u tom dijelu države vraća u punom jeku, gotovo 7 mjeseci nakon što je grad potpuno zatvoren. U noćnim klubovima mladi se zabavljaju praveći velike gužve i niko od njih ne nosi ni zaštitnu masku. Trenutni noćni život u Wuhanu je potpuno nezamisliv u ostatku svijeta, gdje se brojne države odlučuju na stroge mjere i zatvaranje kako bi spriječile širenje zaraze. U Wuhanu nije prijavljen ni jedan novi slučaj lokalne zaraze koronavirusom još od 10. maja. Imali su jedan od najstrožijih zatvaranja na svijetu. Grad od 11 miliona stanovnika bio je odsječen od ostatka Kine. Najmanje 8 pacijenata poginulo je jutros nakon što je mašina za kiseonik izazvala požar u privatnoj bolnici u turskoj provinciji Gaziantep. Incident se dogodio u jedinici intenzivne njege za liječenje oboljelih od COVID-19 u univerzitetskoj bolnici Sanko, gdje je požar izazvala mašina za terapiju kiseonikom velikog protoka, navodi se u saopštenju univerziteta. Nakon eksplozije 14 pacijenata koji su se liječili na intenzivnoj njezi upućeno je u druge bolnice. Pokrenuta je istraga u vezi sa smrtonosnim incidentom.
Ray Charles Veller, serijski silovatelj koji je 15 godina terorisao žene u Kaliforniji, osuđen je na 897 godina zatvora, piše CNN. Veller je od 1991. do 2006. godine napao veliki broj žena u Kaliforniji. Provaljivao je u njihove domove, vezao ih i silovao. Obično je napadao noću, a nerijetko je kidnapovao žene i odvodio ih do bankomata gdje bi ih opljačkao. Silovatelj je identifikovan po tragovima DNK koje je ostavljao za sobom. Protiv njega je u Sakramentu svjedočilo 9 žrtava, a on je od početka sudskog procesa tvrdio da nije kriv. Njegove žrtve su godinama čekale pravdu, a veliki broj njih sada ima više od 80 godina. Odbojkašice Jahurine u premijernom meču 12. kola premijer lige sinoć u Tuzli savladale su sastav Slobode maksimalnim rezultatom 0:3. Nakon odigranih 12. kola, Paljenke sa omjerom 5:7 i sa 16 bodova i mečom više, trenutno su pete na ligaškoj tabeli. Jahurinke će 13. kolo, koje je na rasporedu 22. i 23. januara naredne godine, dočekati odbojkašice Gacka. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog Nikolu, čudotvorca Nikoljdan. U pomjen na dan kada je ovaj svetac okončao ovozemaljski život 343. godine nove ere. Sveti Nikola rođen je u Patari u porodici bogatih roditelja, čiji je imetak nakon njihove smrti razdijelio sirotinji. Mnogo je putovao i najveći broj njegovih čuda koje je činio za ovozemaljskog života vezana su za putovanja, naročito za spašavanje morepolovaca, izoluja i magle. Nikoljdan je uz Jovanjdan i Đurđevdan najčešća slava kod Srba. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj 204 novo zaraženih virusom korona, preminulo 28 pacijenata. U istočnom Sarajevu 9 novo zaraženih. Lavrov vraća ikonu koju je dobio od Dodika. U Mostaru predizborna tišina, sutra lokalni izbori nakon 12 godina. Od ponedeljka 21. decembra za ulazak u Srbiju negativan PCR test ili karantin od 10 dana. Sutra pretežno sunčano.